Izabrane pjesme na srpskom i ruskom jeziku velikog pjesnika Sergeja Jesenjina objedinjene su u jednoj knjizi. Pjesme je preveo Vladimir Krčkovski, a promocija će krajem oktobra biti priređena u gradskom pozorištu. Ja sam se usudio zato što mi je to i struka i što sam želio da još jednom prođem kroz mnogobrojne prevode Jesenjina. Da vam kažem, oko 200 prevodilaca, za koliko ja znam, je prevodilo sa naših prostora i bivše Jugoslavije Jesenjina. U muzičko-poetskom programu učestvovaće učenice i profesori gimnazije Sveti Sava Prijedor, đaci osnovnih škola i glumci pozorišta Prijedor. Sve to organizovaće Udruženje za očuvanje tradicije u saradnji sa Fondom Ruski mir, koje obuhvata izdavanje izabranih pjesama Sergeja Jesenjina. Može uključiti što veći broj mladih ljudi sa različitim umjetničkim afinitetima, sa umjetničkim obrascima sa kojima evo možda do sada nismo radili i upravo ova priča je pokazatelj, odnosno ja sam ubjeđen da će biti pokazatelj uspješnosti i takvih stremljenja u udruženju, a i izuzetna prilika za ove mlade ljude da pokažu svoj raskošni talenat. U ovoj predstavi će se predstaviti i djeca osnovnoškolskog uzrasta. U ovoj predstavi su zastupljene dvije igračke numere. Jedna numera je solo, a drugu numeru će izvoditi djeca od 10 do 12 godina. U ovoj igračkoj numeri su zastupljene tradicionalne ruske igre. Iz ovog udruženja dodaju da su na ovaj način željeli da približe Prijedorčanima sve ono što je pisao Sergej Jesenjin. Potrudili smo se da knjiga bude dvojezična, iz prostog razloga da sve oni ljudi koji budu zainteresovani da vide kako je Sergej Jesenjin, osim u prevodu na srpski jezik, zvučao i na svom izvornom ruskom jeziku na kom je pisao. Knjiga Dajte mi otadžbinu moju nakon Prijedora bit će promovisana u još 4 grada Republike Srpske.